Za zapošljavanje na teritoriji čitave Srbije u ovoj godini nacionalna služba raspolaže istom količinom para kao i prošle godine, odnosno sa 2 milijarde i 800 miliona dinara. Za zapošljavanje osoba sa invaliditetom obezbeđeno je dodatnih 550 miliona. Programi zapošljavanja odnose se na lica starosti do 30 i preko 50 godina, na teže zapošljive osobe i na invalide. I ove godine očekujemo interesovanje za poslodavaca za program novo zapošljavanje za lica iz kategorije teže zapošljivih lica. Konstantno imamo veliko interesovanje za javne radove. Što se tiče stručnosti, raspisani javni pozivi u najvećoj meri važe za nekvalifikovane i polukvalifikovane, kao i za osobe koje su proglašene tehnološkim viškom, žrtve trgovine ljudima, decu palih boraca, decu bez roditeljskog staranja i za žrtve nasilja. Subvencije za otvaranje novih radnih mesta iznose od 150.000 do 250.000 dinara po osobi, a za invalide od 180.000 do 300.000 dinara. Za samozapošljavanje tehnoloških viškova subvencije su od 180.000 odnosno 200.000 dinara. Prošle godine Niška filijala imala je na raspolaganju oko 250 miliona dinara, koliko se nadaju da će dobiti i ove godine. Mi očekujemo veoma brzo i potpisivanje sporazuma sa lokalnim samoupravama vezano za finansiranje lokalnih akcionih planova zapošljavanja lokalnih samouprava, gde su svih 7 lokalnih samouprava sa teritorije filijale Niš, znači grad Niš i plus ovih 6 opština, konkurisale za udruživanje sredstava. Obuke na zahtev poslodavaca biće finansirane iz IPA fondova Evropske unije. Na spisku Niške filijale najviše 60% nezaposlenih su sa završenom trećom ili četvrtom elektro ili mašinskom stručnom spremom, dok je 11% fakultetski obrazovanih. Prošle godine merama aktivne politike zapošljavanja bilo je obuhvaćeno oko 1800 lica, a u Niškoj filijali se nadaju da će ta brojka ove godine biti premašena.